Bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović ponovo je najavio da će tužiti predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika zbog njegove izjave da je Alija Izetbegović bio pripadnik Handžar divizije. Na obilježavanju godišnjice SDA u Kaknju Izetbegović je poručio da će Dodik svoje tvrdnje dokazivati na sudu. Iz kabineta predsjednika Republike Milorada Dodika stiglo je podsjećanje na isti scenarijo s kraja 2014. godine, kada je Izetbegović prvi put najavio tužbu protiv njega. Čovjek koji je napisao islamsku deklaraciju i koji je bio poznati viđeni član Handžar divizije u Drugom svjetskom ratu. Ove riječi, čini se, već 3 godine smetaju Bakiru Izetbegoviću. Zato je juče ponovo najavio tužbu protiv Dodika. Alija je bio rekrutovan u partizansku vojsku, a Dodik će svoje tvrdnje dokazivati na sudu. Bakir Izetbegović je još 2014. tražio da mu se Dodik javno izvini. To se međutim nije dogodilo, a Dodik je rekao da ne vidi ni zašto bi se izvinjavao zbog izjave da je Alija Izetbegović bio pripadnik Handžar divizije, kada su to mnogo prije objavili istoričari i mediji poput New York Timesa. Tvrdnju bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića da je njegov otac Alija Izetbegović bio partizan demantovao je New York Times, i to dan poslije smrti njegovog oca 20. oktobra 2003. godine, kada je objavio biografiju muslimanskog ratnog lidera u kojoj se navodi da je podržavao Handžar diviziju. Izetbegović je juče poručio da će se morati tražiti alternative HDZ-u, jer umjesto dogovora sa Bošnjacima oni razgovaraju sa Miloradom Dodikom, koji je rušitelj BiH. Pored toga, tu je i Radončić, koji je rekao da je SDA platila da se ubije srpski svat sa ciljem otpočinjanja rata. I evo, optužuje se Alija Izetbegović, a time i sve nas, da smo krivi za rat. To mu neću oprostiti, što se mene tiče, Radončić je sa mnom završio. Svašta je govorio, ali za Aliju mu ne mogu oprostiti. Sve što je Alija Izetbegović radio bilo je u funkciji Handžar divizije, smatraju stručnjaci. Dževad Galijašević kaže da je pripadao takozvanom pokretu El Hidaje, koji su činili uglavnom hođe, a koje podržavaju NDH. Podružnica tog pokreta zvala se Mladi muslimani, a njihov član bio je Izetbegović. Istovremeno, Alija Izetbegović se pojavio na skupu podrške muslimanskoj miliciji Muhameda Pandže. Muhamed Pandža i njegova milicija su u stvari bili rezervni kadar, mobilizacijski kadar 13. SS divizije. Izetbegović je govorio, ali je zapaljivo na tom skupu i dao podršku odlasku muslimana u jedinice Muhameda Pandže. Upravo zbog toga on je 46. godine i uhapšen i odležao u zatvoru do 49. Tako piše u njegovoj službenoj biografiji. Predsjednik Srpske Milorad Dodik nije rekao ništa što je neprimjereno, kaže Galijašević. Osim toga, mjesto odakle je sin Alije Izetbegovića poslao poruku nije slučajno izabrano. 3. manevarski bataljon iz Kaknja napravio je pokolj na Ozrenu ravan zločinima pokreta El Mudžahid, kaže Galijašević. Oni su upo Kaknja organizovali muzej odsječenih glava Srba sa Vozuće. Dakle, nije ni čudo da je Alija i njegov sin Bakir da su oslonac svojoj radikalnoj, ekstremnoj, fundamentalističkoj politici našli u tom Kaknju. Snimanje filma o Aliji Izetbegoviću u Tačinu, gdje su Srbi bili zatvarani i šikanirani, nije ništa drugo nego pranje Izetbegovićeve biografije, izjavio je ranije predsjednik Dodik. A tu biografiju Izetbegović je ispisao na srpskim žrtvama, poručili su iz Udruženja žena žrtava rata. Koliko daleko se ide sa glorifikacijom imena i lika Alije Izetbegovića, govori i činjenica da se sve glasnije zagovaraju inicijative za promjenu imena Sarajevske ulice Josipa Broza Tita u ulicu Alije Izetbegovića.